الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Sva hvala i zahvala pripada Allahu Đalešanuhu, našem uzvišenom gospodaru. Donosimo salavat i selam na posljednjeg Božijeg poslanika, našeg miljenika Muhameda, sallallahu alihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, na sve njegove drugove ashabe bez izuzetka i jednog od njih i na one koji njih budu slijedili do sunnjega dana u dobru. Obzirom da je trenutno aktuelna tema ovdje u Švedskoj, napadi na džamije, na mesdžide u više gradova, što se posebno intenziviralo u posljednjih mjesec dana, gdje su zabilježeni napadi sa skoro istim scenarijom, dakle napad na džamije zapaljivim sredstvima sa ciljem da se džamije zapale i da se unište. Sinoć je bilo na vijestima ovdje u Švedskoj da je sinoć otkriven jedan paket sa nekom eksplozivnom napravom koji je bio namijenjen da se postavi pred džamiju u Göteborgu. Dakle, napadi nisu prestali. Do sad, u prethodnoj godini, zajedno sa ovim napadima u posljednjih mjesec dana, otprilike jedno desetak napada je izvršeno na mešćidima ovdje u Švedskoj. Pa, bilo bi lijepo da progovorimo riječ dvije o rušenjima, odnosno propisu rušenja džamije ili u ovom slučaju džamija u islamu. Ono što na početku moram naglasiti, a to je činjenica koju svi dobro znate, da ovo nije prvi put u istoriji islama i muslimana da se vrši napad na džamije. Nažalost, to je postalo kao neko nepisano pravilo ili potpis kojim neprijatelji islama žele kazati muslimanima da su nepoželjni na toj teritoriji. Kad god bi negdje neprijateljske vojske ili kršćanske vojske naišle pored neke džamije, ne bi ta džamija više mogla da služi svrsi zbog koje je napravljena. Dakle, džamija bi bila oštećena, uništena, srušena čak i do temelja čak nekad i skrnavljena na najbezobrazniji, najpokvareniji, najbrutalniji način. Samo u Bosni i Hercegovini u prethodnom ratu, u ratu u kojoj su Srbija i paravojne formacije iz Srbije zajedno sa njihovom braćom iz Crne Gore i danas ono što se zove Republika Srpska, genocidna tvorevina, srušili su 534 džamije na teritoriji koju su kontrolirali pripadnici takozvane vojske Republike Srpske i 80 džamija je srušeno na teritoriji koju su kontrolirale snage hrvatskih vojnih jedinica. Dakle, ukupno je srušeno 614 džamija. Ovdje nismo, braćo moja, naveli mektebe, pomoćne neke objekte koji su služili islamskoj zajednici muslimanima u Bosni i Hercegovini. Hašim Tači,
je napisao knjigu u kojoj je nabrojao imena svih džamija koje su srušene tokom agresije srpskih vojnih snaga na Kosovu od 98. do 99. godine i u toj knjizi je naveo imena 218 srušenih džamija. Međutim, nije ovo prvi put da se dešava nama Bošnjacima u našoj historiji da se ruše džamije. Ja sam izvukao neke podatke iz historijskih geografskih knjiga. Beograd je osvojen od strane Turaka kada su se borili protiv mađarske vojske 1521. godine. I tada su Osmanlije, Turci počele da u Beogradu grade džamije, kojih je po navodima Evlije Čelebije 1660. godine bilo 217 u Beogradu. Znači u Beogradu je bilo 217 džamija i mesdžida. Sam Evlija Čelebija je naveo nazive 35 džamija i imena 12 mesdžida. Dakle, mesdžidi su bili objekti u kojima su se klanjali pet vakti namaza, osim džume namaza. Po tome je najvjerojatnije Beograd dobio ime Bijeli grad zbog mnoštva munara koje su bile u njemu. Inače, Turci Osmanlije su ga zvali kuća ili dom džihada, darul džihad. Prateći historijske činjenice i dokumente, vidimo od tih 217 džamija kako su se one vremenom rušile. Istina, nisu sve džamije u Beogradu srušene od strane Srba, jer u toku su bili ratovi između Osmanlija i Nemačko-Austro-Ugarske vojske, pa su i oni, dakle, rušili džamije uglavnom. Prema Joakimu Vujiću, 1826. godine ona navodi da je bilo 30 džamija koje su bile porušene i povaljene. 1836. godine srpske vlasti popisali su džamije u Beogradu i u tom spisku nalazilo se 16 džamija. Dakle, od 26. do 36. za 10 godina 14 džamija je u potpunosti nestalo za 10 godina. Felix Kanic, putopisac, arheolog, novinar i ilustrator, boraveći u Beogradu 1861. godine, navodi 15 džamija, 15 munara, a pazite sad, 1887. od 61. do 87. dakle, za 26 godina svih 15 džamija, odnosno 14 džamija je porušeno, ostala je samo jedna džamija. I ta jedna džamija je bila zapaljena 2003. godine u Beogradu. I to nije, Beograd nije bio jedini grad, braćo moja, gdje su rušene džamije u Srbiji. Ahmed Alibašić u knjizi Muslimani u istočnoj Evropi navodi podatak da je u Užicu bilo 34 džamije. Danas u Užicu nema niti jedna džamija. U Smederevu 24 džamije, nema niti jedne džamije. Znate da je u Užicu bilo muslimana, to nam danas svjedoči i muslimanske familije koje imaju prezime Užičanin. Dakle, potiču iz Užica. Dakle, uz proterivanje, ubistvo, genocid koji je vršen na teritorijama kada bi došli kršćani nad muslimanima, ujedno njihov potpis bio je da sruše u potpunosti džamije. 1809. godine u Sjenici desila se situacija koja se ponovila 1995. godine u Srebrenici. Potpuno ista situacija. Karađorđe je sa svojom vojskom opkolio grad, držao grad mjesec dana pod opsadom kada su ljudima nestale osnovne
stvari koje su potrebne za život, voda, hrana, oni su htjeli da izađu i dobili su obećanje od Karađorđa, kao što su dobili Bošnjaci od Mladića, da izađu i da mirno napuste grad. Čim su izašli iz grada, Karađorđeva vojska je pobila sve do jednog, i muško, i žensko, i mlado, i staro, i Antonije Protić, Karađorđev pisar, zapisao je dokument u kome nabrojao preko 2.500 ubijenih Bošnjaka. Njihove glave su nataknuli na kolčeve na putu prema varoši. Uglavnom nije bilo dovoljno kolaca, pa su ostale glave onako bez kolaca poredali pored puta. Tada je u Sjenici bilo 9 džamija, sve do jedne je spaljena. Allah Đelešanuhu u Kur'anu u suri Al-Bekara navodi kao jedan od najvećih zločina koji neko može počiniti da je to upravo rušenje džamija. Pa kaže uzvišeni a'udhu billahi minash-shaytanir-rajim wa man azlamu mimman mana'a masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Kaže, a ko je nepravedniji, ko je veći nasilnik od onoga koji zabranjuje da se u Allahovim kućama, odnosno u mesdžidima, u džamijama, spominje Allahovo ime i ide ka tome da se one sruše i da se one poruše. Kaže Imam Šaukani u svom tefsiru, Fethul Kadir, Allah Đelešanuhu se na početku ovog ajeta obraća u upitnoj formi. Ima li većeg nasilnika? Što ukazuje da ovo djelo, to jest zabranjivanje da se u džamijama spominje Allahovo ime i da se ide ka tome da se džamije sruše, je jedan od najvećih zločina, jedan od najvećih zuluma. Mi znamo da je najveći zulum širk Allahu. Inna širke le zulmun azim. Isto je širk najveći zulum, jel tako? Poslije širka Allahu subhanahu wa ta'ala, rušenje džamija i idenje ka tome da se džamije sruše i da se zabrani funkcija džamija, spada u najveće zločine i najveća nasilja koja neko može od ljudi počiniti na dunjaluku. Dalje Allah Đelešanu kaže: "Ulaike ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Lahum fi dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun azim." Kaže Allah Đelešanu, a ti ljudi koji tako rade, oni ne bi trebali da ruše džamije, da brane, da se džamije koriste za ono za što su namijenjene, već bi njima preče bilo da uđu u džamije poniženi, da uđu u džamije skrušeni i da oni u džamije obave ono za što su džamije i napravljene. Anna masajida lillahi, fela tad'u ma Allahi ahada. A džamije su napravljene radi Allaha subhanahu wa ta'ala, da se u njima obožava Allah i da se niko u tim džamijama Allahu ravnim ne smatra. Dakle, na svim ljudima je da uđu u džamiju i da obave ono za što je džamija napravljena. A oni koji rade da se džamije sruše, kaže Allah Đelešanuhu u ovom ajetu u suri Al-Bekara, lahum fi dunja hizjun. Njih na dunjaluk čeka poniženje. Njih na dunjaluk čeka poniženje. Dovoljno je da znamo priču iz sure Al-Fil. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, gdje Allah Đelešanuhu kaže i podsjeća nas. I objavio je ovaj ajet u Kur'anu kao podsjetnik muslimanima do sudnjega dana. Zar nisi vidio šta je Allah uradio sa vlasnicima slona? Priča je sljedeća. Da je čovjek po imenu Abreha, Abesinac, pošao sa velikom vojskom na čijem čelu je bio i slon, jel tako, slon je bio predvodnik te vojne mašinerije u to doba, kao danas tenk, jel, da sruši Ka'bu u Mekki. I kad su došli blizu Ka'be, blizu Mekke, jednog trenutka slon je stao i legao i nije htio dalje. Kad god bi ga povukli na drugu stranu, slon bi ustao i krenuo. Ali kad god bi pokušali da ga
pokrenut da krene ka mjestu koje je taj slon trebao da sruši, Ka'bu, on bi stao. Jer slon, Allah Dželešanu mu je dao da vidi šta će se desiti. Vojska je dalje krenula bez slona da ide da sruši Ka'bu, pa Allah subhanahu wa ta'ala poslao ptice koje su u svojim kljunovima i u svojim kandžama nosile kamenje, termihim bihijaratim min sijil, koje je bilo zapaljeno. Pa su i te ptice gađale sa tim kamenjem, pa je to kamenje, kaže, kad god bi pogodilo jednog tog vojnika, ušlo bi mu, dakle, spreda, izašlo bi skroz sa druge strane, bušilo ih. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala uništio tu vojsku, ponizio. Ostavio je nekoliko njih da se vrati u mjesto odakle su pošli da bi ispričali priču. A i oni su bili ranjeni, pa su i oni preselili kasnije od toga kakvo poniženje im je Allah subhanahu wa ta'ala pripremio. Dalje, Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna kako će koga poniziti na ovom svijetu. Nekoga će poniziti preko njegove familije, nekoga će poniziti preko njegove karijere, nekoga će poniziti preko zdravlja, a Allah subhanahu wa ta'ala zna najbolje kako će to da bude, a mi muslimani ne sumnjamo da svaki onaj koji digne ruku na džamiju, da će ga Allah subhanahu wa ta'ala poniziti na ovom svijetu. وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ. A ono što ih čeka na ahiretu sigurno je mnogo jače i mnogo gore, zato što će to biti vječno. Za sve one koji ruše džamiju. Međutim, ovo što se danas dešava ovdje u Švedskoj i što se dešavalo u Bosni i Hercegovini u toku agresije na Bosnu i Hercegovinu, dakle, rušenje džamija, to je samo, braćo moje, jedan vid koji su učenjaci spomenuli kada se govori o rušenju džamija. Pa kaže Imam Kurtubi u svom tefsiru ovog ajeta: rušenje džamije može da bude na način da se sruši u pravom smislu riječi, da se sruši fizički. A može biti i da se sruši metaforički. Odnosno, rušenje džamije, što potvrđuje i Imam Šaukani u njegovom tefsiru, Fethul Kadir na ovom ajetu, kaže rušenje džamije bude na dva načina. Rušenje u pravom smislu riječi i drugi način rušenja, a to je da se mijenja funkcija džamije od strane ljudi koji su odgovorni za tu džamiju. Ja bih rekao da imate vrstu rušenja, spoljašnjeg rušenja, dakle, kad dođe neprijatelj i fizički sruši džamiju. I unutrašnje rušenje džamije, a to je od ljudi koji su zaduženi da vode džamije, da kontroliraju džamije, a oni neki svjesno, a neki nesvjesno ruše džamije na način da mijenjaju funkcije džamije zbog čega je ona i namijenjena. Pa vidimo na početku ovog ajeta da Allah Dželešanuhu kaže, dakle, prvi način kako se kvari iznutra džamija. Iznutra kako se ruši džamija. Braćo, ovo, pazite, ovo spoljašnje rušenje, koliko god da nas muslimana boli, nekad Allah subhanahu wa ta'ala dadne u tom hajr. Sad će neko reći, pa kako da Allah Dželešanu dadne hajr da se sruši džamija? وَعَسَا أَنْ تَكْرَهُ شَيْئًا وَهُوَ خَيْرُ لَكُمْ, kaže Allah Dželešanu. Vi mislite da je nešto loše po vas, a ono ispade dobro. Pazite, braćo moja, u Bosni i Hercegovini je srušeno 614 džamija. 590 i nešto je obnovljeno. Odnosno 490 i nešto je obnovljeno. A preko 370 je novih napravljeno. Znači, napravljeno je više džamija imamo nego što su oni srušili. U plusu smo od preko 100 džamija. I ne samo to. Prije rata, te džamije, braćo moja, su bile prazne. Džamija bez džemata je, nije džamija. Je li tako? Najbolji ukras džamije jeste džemat. I niko posle Mehmeda el-Fatiha
nije uspio Bošnjake vratiti islamu kao što je to uradio Slobodan Milošević sa svojom mašinerijom i sa svojom idejom. Je li tako? Allah je dao da nas taj četnik, fašista, vrati vjeri. Svi smo mi ovdje produkt onoga što je on započeo. Je li tako? Svi smo mi produkt onoga, da ne, nisu srušili džamije, ne bi ni znali vrijednost džamija. Pogledajte ovdje u Švedskoj. Koliko su se Švedi počeli interesirati za islam i za džamije nakon napada na džamije. Je li tako? Nikog nije bilo briga, prolazili su pored džamija Švedi i ostali ovdje nevjernički narodi nisu ni znali da je tu džamija. Sad kako su počeli da se napadaju džamije, šta? Polomili su negdje prozor, zapalili ovo, zapalili ono, alhamdulillah, oni koliko god da nam sruše džamija, mi ćemo napraviti još bolje i još veće džamije. Koliko god oni mogu da ruše, mi možemo da pravimo i još više. Zato što mi volimo džamije i to je simbol naše vjere, je li tako? U tome, braćo moja, ima i nekog hajra. Vjerujte, vidjet ćete uz Allahovu pomoć koliko će se Šveda vratiti islamu, koliko će Šveda primiti islam nakon ovih napada i aktualiziranja ove teme, inša Allahu, inša Allahu ta'ala. Međutim, gori je onaj, braćo moj, napad iznutra. Kod zuba, braćo moja, kad je karijes, kad se vidi iz polja, lahko ga je vidjeti, ogledaš se izvitra na ogledalo ili kad pereš zube, pred ogledalom vidiš karijes, odeš odmah kod zubara, gotovo. Međutim, zub koji iznutra truhne, ti ga ne vidiš. Jednom samo zagrizeš meso, pup, ode i zub. Progutak. Je li tako? Jer nisi vidio, iznutra se troši. Zato je uvijek unutrašnji neprijatelj, petokolonaš, gori i zato je uvijek unutrašnje rušenje, jer se ne vidi. Ti kad neko ruši džamije s polja, ti znaš ko je taj. Znaš kako se pripremiti, znaš kako se odbraniti. Ali ti dok braniš džamije s polja, ova iznutra ruši džamije, neki svjesno, neki nesvjesno. Odoše džamije, braćo moja, a mi nismo ni osjetili. Prvi način rušenja džamije iznutra jeste, kao što kaže Allah dželešanu na početku ovog ajeta, وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ. Kaže, a ko je veći nasilnik od onoga koji brani da se u džamijama spominje Allahov ime? Pa imam Šaukani kaže da ovdje u ovo nasilje spadaju svi oni koji na bilo koji način brane da se u džamije održavaju dersovi, da se u džami obavljaju vaktovi na vrijeme, da se u džami održavaju halke Kur'ana, da se u džami podučavaju djeca. Dakle, svi oni koji na bilo koji način učestvuju da se zabrani da se u džamijama održavaju ovi hajr, spadaju u značenje ovog ajeta, odnosno oni zaslužuju epitet nasilnika. Kako to u praksi izgleda? To u praksi, braćo moja, izgleda ovako. Ovo je jedan dokument iz Ureda za dijasporu Islamske zajednice, Rijasta Islamske zajednice Bosne i Hercegovine. Dakle, Bosanska Islamska zajednica Štokholm je podnijela zahtjev da se odnosno mišljenje Rijasetu ili Uredu za dijasporu, da se, s obzirom da su šejh Safet Kuduzović, šejh Hajrudin Ahmetović česti gosti nama ovdje u Švedskoj, da se vidi njihovo mišljenje da li tim osobama treba dozvoliti, pazi, to je glupo i pitat, da li treba učenom čovjeku, muhaddisu, doktoru koji je doktorirao na Umul Kur'a i drugom šejhu, profesoru koji je doktorirao na Islamskom univerzitetu u Medini, da li mu je dozvoljeno da u našim džamijama koje mi plaćamo svojim novcem, dozvoljeno da drže ljudima dersove i da nas podučavaju vjeri. I, jel, Helenejse, sam nijed da se pošalje takav zahtjev je pokvaren. Ali eto, taj zahtjev je proslijeđen i dobija se sljedeći odgovor. Kaže ovako, Esselamu alaikum, dakle ono sve liči na islam i muslimane. Drago nam je da je naš džemat u Stokholmu aktivan i da pored svojih redovnih aktivnosti, a u cilju jačanja istog, poslije ćemo vidjeti kako je taj džemat aktivan, redovno organizira i dolazak predavača. Stoga žao nam je puta, pazi, žao mu, njemu je puno žao, suzer oni, da ovoga puta ne možemo ispuniti želju određenog broja naših džematlija
koje su i kupile sad novi objekat istoj toj islamskoj zajednici od 9 miliona kruna, dati svoju saglasnost za dolazak Safeta Kuduzovića i Hajrudina Ahmetovića. I pazi, sad mi treba da budemo ono ko u komunizmu, jel, dođe što kaže Tito, ostali šute. Pazi, svojom dosadašnjom aktivnošću i nastupima pomenuti su sebi onemogućili našu saglasnost. Dakle, pazite, po ovom pismu sad mi, ko ne zna šeha Safeta i šeha Hajrudina Ahmetovića, pomislio bi da su to neki kriminalci. Jer svojom aktivnošću i nastupima, kakve su to aktivnosti i nastupi, da su oni zaslužili da im se zabrani ulazak u džamiju. Ali pazite sad, i potpisnik ovog dokumenta jeste magistar Mirsad Kalajdžić iz Ureda za dijasporu. Da ovo nije stav islamske zajednice, potvrđuju sljedeći dokumenti. Istih otprilike dana, kada se i desila ova zabrana, jedan visoko rangirani činovnik islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, Rijaseta, jeste muftija. Dakle, muftija je po rangu ili činu, ako hoćete, odmah ispod rejsa. Muftija sandžački Muamer Efendija Zukorlić i njegov zamjenik za Crnu Goru, Hafiz Abdurrahman Efendija Kujević, dočekuju našeg uvaženog šeha, doktora Safeta Kuduzovića, i organizuju mu predavanja u džamijama u Sandžaku. Dakle, iz iste islamske zajednice imamo zabranu, vidjeli ste? U istoj islamskoj zajednici čovjek koji je počinu mnogo veći od ovog Mirsada Kalajdžića iz Ureda za dijasporu, prima našeg uvaženog šeha. Da vidimo sad taj kriminal na koji ukazuje u svom pismu Mirsad Kalajdžić. Ovo je, braće moja, u Rožajama. Ders šeha Safeta Kuduzovića. Možete da vidite, braće moja, dva sprata, dom kulture, dakle nije mogla nijedna džamija da primi toliko ljudi koliko je šejh skupio na predavanju. Pa su ga pustili u domu kulture da održi predavanje. Vidite li vi ovdje, dakle ima i muško i žensko i mlado i staro, da li ovdje ima kriminalaca? Jesu li ovo sve kriminalci koji su došli da slušaju šejha, našeg uvaženog šejha? Ovo je, braćo moja, u Novom Pazaru. Džamija u Novom Pazaru, pod islamskom zajednicom. Ako date primijetiti, braćo moja, ovo su vrata. Vrata su otvorena, ljudi stoje, a iza vrata vidite ljudi koliko stoje. Dakle, džamija je prepuna, nemaju ljudi gdje da uđu. I sad takvom čovjeku mi ovdje u Švedskoj branimo. Čovjek koji puni džamije, koji puni dom kulture, bioskope. Nema, traži se mjesto za stojat ispred vrata. Kažemo, on ovdje ne može da dođe i da boravi. Zar ovo ne spada u ovaj dio ajeta, braćo moje? U men adlemu mimen men'a masajid Allahi. A jedhkura, a judhkara fiha smo. Da se u Allahovim kućama, u mesđidima, Allahovo ime spominje. Dakle, ovo je u drugoj džamiji, isto u Novom Pazaru, šejhovo predavanje. Ovo je, ja mislim, u Zenici. Evo, u Zenici, braćo moja. Još nisam stavio ovdje slike iz nedavnih predavanja šejhova iz Tuzle. Ali, braćo moja, pazite sad, da u toj organizaciji koja zove Rijaset islamske zajednice, nešto duboko neštima. Pogledajte sad, mi u Malmeu tražili smo zeleno svjetlo od direkcije škole Kur'ana u Sandžaku, od islamske zajednice, mešihata islamske zajednice u Sandžaku, koja organizaciono pripada Rijasetu islamske zajednice Bosne i Hercegovine. Zeleno svjetlo da u Malmeu otvorimo školu Kur'ana. I dobili smo zeleno svjetlo i od Hafiza Abdurrahmana Kujevića i od muftije Muamera Efendije Zukorlića. I sad predajemo taj zahtjev islamskoj zajednici Bošnjaka u Švedskoj u Malmeu. Predajemo taj zahtjev. I mi smo, braćo moja, dobili sljedeći odgovor od Rijaseta. Oni su taj zahtjev opet proslijedili Rijasetu. Dobijemo sad odgovor Rijaseta
o mufti, pazite sad. Esselamu alejku. Mišljenja smo da ovu ponudu trebate odbiti. Ali ovaj je bio malo korektniji od onog prvog koji je samo to sažeto, jel, donio odluku bez ikakvog objašnjenja. Ovaj sad ima obrazloženje. Ali se uvalio sad u obrazloženju. Zbog čega sandžački muftijaj nije direktno kontaktirao islamsku zajednicu, nego nekakvo privatno udruženje. A mi kontaktirali, dakle, direktno islamsku zajednicu u Malmeu. Muftija je poznat po tome da stalo nešto otvara. Kada to nema prođu, okrivljuje druge kako to nisu mogli održati. Pazite sad, imamo informacije da trenutno oko te njegove škole u Sandžaku ima puno problema. Što je notorna laž, neistina. Notorna neistina i laž, jer u Sandžaku svaki mjesec do sad se otvorila po jedna nova škola, odnosno jedno novo odeljenje. Sad ima preko 10 odeljenja u Sandžaku ovih škola Kur'ana. Stoga cijenimo da ne bi bilo dobro da se uopće dovodite u vezu sa isto. Pazite, potpis uz Mahsu Selam Mirne Slemeš, sekretar ureda, dakle, ispred Rijaseta. Mufti, njihov, pazite, dakle, brane da se u prostorijama islamske zajednice u Malmeu napravi škola Kur'ana. Idemo dalje. U isto vrijeme, pazite, braćo. Pazite, u isto vrijeme. U isto vrijeme, braćo moje. Idemo ovako. Dakle, dok se u isto vrijeme brani šehu Safetu i šehu Hajrudinu Ahmetoviću i porodici Porča. Porodici Porča. Porodici Porča, kad treba istoj toj islamskoj zajednici da se diči sa tom porodicom, evo ga, islamska zajednica u Bosni i Hercegovini, zvanični sajt Rijaseta, Hafiz Abdullah Porča, najmlađi nosilac idžaze iz Bosne i Hercegovine, ovo je njegova slika. I sad se islamska zajednica diči i ponosi, odnosno kiti se tuđim perijem. Ista ta porodica podnosi zahtjev da dođe u Göteborgu, odnosno džemat iz Göteborga, da im dođu u gosti ova porodica, dobijemo odbijenicu od uprave te džamije. Međutim, ništa to ne bi bilo kao oni su to upakovali u jedan celofan da se to ne primijeti. Međutim, u toj istoj džamiji u Göteborgu vidimo sljedeću stvar. Ops, je li ovo efendija promašio negdje slika? Pazite, braćo, ovo je balerina. Ovo je balerina. Ovaj njen performans, ne znam kako da se nazovemo, baletska umjetnost ili šta je već, je izveden u džamiji u Göteborgu. U džamiji u Göteborgu. U objektu koji je kupila islamska zajednica novcem Vakifa Bošnjaka iz Göteborga. Na dan obilježavanja državnosti Bosne i Hercegovine, u odmah prostoriji do prostorije gdje se klanja, ovo je prostorija, do prostorije gdje se klanja, pušta se balerina. Evo, ovo je, možete naći na YouTube-u. Sa zvukom. Sa zvukom i sa cijelim... Ovo je pjevač, ista stvar. Pjevač, ista, braćo moja, ovaj, organizacija, isti dan. Proslava dana državnosti Bosne i Hercegovine i pored jasne zabrane muzike u Kur'anu, Allah Đelešanu u suri Lukman kaže: "Wa minan nasi man yashtari lahwal hadithi li yudilla an sabilillah bighayri ilm." A ima ljudi koji kupuju riječi da bi tim riječima odvraćali od Allahove vjere bez znanja, wa yattakhiduha huzwa, i da bi se sa njom smijavali. Kaže Abdullah ibn Mas'ud, radijallahu ta'ala an. Abdullah ibn Mas'ud, čovjek koji je sa Abdullah ibn Abbasom, najučeniji ashab po pitanju Kur'ana, kaže: "Kune se tri put Allahom, tako mi Allaha i tako mi Allaha i tako mi Allaha." Ovdje se u ovaj ajet misli na pjesmu. Na pjesmu. Dalje, Allah Đalešanu u suri Furkan, u zadnjim ajetima u opisu Ibadur Rahman, robova milostivog,
U jednom od njihovih opisa kaže وَلَا يَشْهَدُونَ وَالَّذِينَ لَا يَشْهَدُونَ وَلَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ وَالَّذِينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ. To su oni koji ne svjedoče lažno, tako je prevedeno u prijevodu značenja kod Besima Korkuta. Međutim, u tefsirima ima više značenja šta znači ovo šehadetu zur, dakle, robovi milostivog ne rade to, pa jedno tumačenje dao je i sin Alije radijallahu ta'ala an Muhammed ibn Hanefija, kaže da se to odnosi na pjesmu i na muziku. I to bi u prijevodu značenja bilo ovako, i to su oni koji ne ti slušaju pjesmu, ni ti slušaju muziku. Dalje, u Sahihu kod Buharije, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "La yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hurra wal-kharira wal-khamr wal-ma'azif." Kaže, bit će od mog ummeta ljudi, narodi, koji će ohalaljivati. Šta znači ohalaljivati? Ohalaliti nešto što je bilo prije toga zabranjeno. Ohalaljivati blud, svilu, alkohol i muziku. Ovo su jasni, braćo moja, dokazi o zabranjenosti muzike. I ista stvar se radi, čini se, pušta se u džami. Dakle, ovo se, braćo moja, odnosi na mijenjanje svrhe džamije. Dakle, ovo je taj rušenje džamije iznutra, taj oblik. Ovo, braćo moja, liči na ovu stvar. Dakle, kod nas Bošnjaka nisu ni drugi narodi mnogo u tome bolji od nas. Pogledajte sad ovo. Ovo je u džamiji, u Turskoj, nekoj džamiji koju drže Turci. Sad ću vam prikazati samo malo. Vidite šta rade ljudi u džamiji sad. Gledajte sad ovo. Nisam pustio ton, muzika je u pozadini. Evo ga, imam. Ovo je, pripisuje se sunijama. Evo, braći. Ovo je najveći sufijski turski učenjak današnjice, džamija. Evo ga, break dance. U džami. Zašto se džamija koristi, braće moje? Znači, pored jasnih dokaza u Kur'anu. Pored jasnih dokaza, braće moje, u Kur'anu. Idemo dalje. Dosta ovoga, gledali ste ga dovoljno. Pazite sad. Kad god uputite zahtjev, braćo moja, ovdje za nekog predavača, zvanično stoji, eto, Rijaset se ne slaže. A nezvanično priča među džematlije, ako malo načulju, kaže, on je vehabija. Ovo je isto, spada u jednu stvar, rušenja džamija, a to je da zavađaš džematlije i da jednu grupu džematlija nazivaš pogrdnim imenom. Sad ćemo vidjeti, braćo moja, sljedeću stvar. Fetva od čovjeka koji je glavni za izdavanje fetve u Rijasetu Islamske zajednice. Evo, fetvu sam skinuo sa stranice Islamske zajednice, naziv Vehabija. Pitanje postavljeno o korištenju imena Vehabija. Esselamu alejkum. Želim znati da li je zabranjeno zvati ljude Vehabijama. I tako dalje, i tako dalje. Odgovor daje Enes Ljevaković. Ispred Rijaseta, dakle, čovjek koji je zadužen za izdavanje fetve. Muslimani trebaju jedni druge oslovljavati s poštovanjem i uvažavanjem. A to nije slučaj ako jedni druge oslovljavaju sa nadimcima koji oni ne žele i koji smatraju vredljivim. Uzvišeni kaže, i ne nazivajte jedni druge, ne zovite jedni druge ružnim nadimcima. O, kako je ružno da se vjernici spominju pod rugljivim nadimcima. Shodno ovom ajetu, neprihvatljivo je nekoga nazivati vehabijom ukoliko dotična osoba to ne želi i smatra taj nadimak za sebe uvredljivim. Bez obzira što o toj osobi misli onaj koji koristio dotični termin. Onaj koji govori našim muslimanima na način
koji spominjete u svom pismu griješi i ne postupa u skladu sa poslanikovim sunetom u ophođenju s drugim ljudima. Svi načini namaza koje prakticiraju sljedbenici četiri sunetska mezheba, hanefijskog, malikijskog, šafijskog i hanbelijskog, su ispravni i nema potrebe bilo koga uvjeravati u ispravnost vlastitog, a ne ispravnost drugačijeg načina klanjanja u okviru spomenuta četiri mezheba. Dakle, fetva el-Emin, profesor dr. Enes Ljevaković. Dao sam vam i link. Dakle, glavni čovjek za fetve kaže da je zabranjeno koristiti naziv vehabije. Međutim, vidimo da isti ti članovi islamske zajednice, odnosno imami ispred iste islamske zajednice, ne slušaju čovjeka koji je glavni njima za izdavanje fetve. Idemo sad na još veći čin od Enesa Ljevakovića, odnosno najveći čin u islamskoj zajednici, a to je reis. Efendija Cerić. Mustafa Efendija Cerić, skinuo sam dakle i sliku. Vehabije u Bosni i Hercegovini ne postoje. Je li ovo jasno, braćo moje? Idemo sad na audio snimak Mustafe Efendije Cerića. Radio... Samo malo. Slušajte sad, molim vas. Ovdje ga pitaju sad federalno. O vehabizmu u Bosni i Hercegovini. Slušajte sad njegov odgovor. Evo ga, vehabizam u BiH. Ko su vehabije? Mislim, kažete mi ko su vehabije? Nas su proganjali, pazite, prije 90-ih bili smo islamski fundamentalisti, znate, pa smo bili Turci. Mladić u Srebrenici kada je završio genocid, šta je rekao? Nije rekao ni Bošnjaka, nego rekao, osvojitili smo se Turcima, tako? Zločin u ime vjere, bilo koje vjere je zločin protiv vjere. Vrlo je zanimljivo, počinu se sa fundamentalizmom. Dakle, Reisul Ulema islamske zajednice negira postojanje vehabizma u Bosni. Ali i dalje imami koji se pozivaju da su članovi te islamske zajednice proturaju među džematlijama ovaj pogrdni naziv. Da zabrana nije samo ovdje u dijaspori, braćo moja, pogledajte zabrana ljudima, učenim ljudima u Bosni i Hercegovini. Yusuf Barčić, rahmetullahi alejh, zabrana istjeran iz careve džamije. Pazite, istjeran iz careve džamije. Ako uzmete prijevod značenja Kur'ana na bosanskom jeziku od Besima Korkuta, nijedan primjerak nije mogao izaći iz štamparije Kur'ana, najveće štamparije Kur'ana u Medini, bez potpisa ovog uvaženog čovjeka. Nijedan, dakle vi, ko ne zna arapski, kada čita Kur'an, čitaj prijevod značenja od Besima Korkuta. Svaki taj prijevod izvršio recenziju naš uvaženi šejh rahmetullah alejh Yusuf Barčić, dakle istjeran na najbrutalni način iz careve džamije. Zatim škola Kur'ana koja je do sada dala nekoliko hafiza zatvara se u Mostaru i to lično Reis Kavazović Efendija zatvara Darul Kur'an. Dobro, tu je neko objašnjenje. Zatvara se Darul Kur'an. Helenej se, zatvorili smo Darul Kur'an. Ok, zatvorio je Darul Kur'an. Međutim, sad se mi pitamo, kako to da se zatvaraju institucije koje su sunijske institucije islamske, koje daju hajr iza sebe da iza sebe ostavljaju hafize Kur'ana, a u isto vrijeme dvije šiitske organizacije ostaju i dalje registrovane u Bosni i Hercegovini. Pogledajte sad jedna od šiitskih organizacija, Mula Sadr, šta kaže za naš Kur'an. Pogledajte sad ovo. Dakle, evo teksta, a ja sam sad izvukao dole tekst da bi se jasnije vidio. Pazite njihov navod iz njihovog teksta. Tako Mula Sadrovci navode da je nakon što je objedinio Kur'an u obliku knjige Ali radijallahu anhu, došao u džamiju i tamo zatekao ljude kako su se okupili oko Ebu Bekra sa namjerom da im predoči svoj originalni mushaf. Tom prilikom
okupljenim ashabima, on se navodno obratio riječima: od smrti Allahovog poslanika do sada bio sam zauzet skupljanjem Kur'ana i sakupio sam ga u ovom platnu. Sve što je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem objavljeno, ja sam sakupio. Nije bilo ajeta da mi ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije proučio i podučio me njegovom tumačenju i razjašnjenju. Nemojte sutra da kažete nismo za njega znali. Tada je navodno jedan od predvodnika te skupine ustao i nakon što je pogledao ono što je Ali zapisao, rekao mu: ono što si donio nije nam potrebno, dovoljno je ono što imamo. Alija radijallahu anhu je u ljutnji rekao: nećete ga više nikad vidjeti. Zatim je ušao u svoju kuću i nikoga Kur'an nakon toga nije vidio. Dakle, Kur'an koji mi danas imamo nije taj Kur'an koji je Ali sakupio i koji je Ali svojim obećanjem zadržao za sebe. Ovdje ne samo na Kur'an potvora, jer Allah dželešanu kaže u tom Kur'anu: inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Mi smo ti koji objavljujemo ovaj Kur'an, Allah dželešanu kaže da je on taj koji objavljuje Kur'an, i mi ćemo ga, dakle, čuvati. Allah obećao da će ga čuvati, i dođe jedan šija mula Sadrovac i kaže da je Kur'an izmijenjen nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da bi vidjeli o kome se radi, braćo moja, pogledajte tri kratka videa o šijama, 12 imamcima, čije organizacije Ibn Sina i Mula Sadr djeluju u Bosni i Hercegovini nesmetano. Pazite se. Pogledajte ovaj. Sadakallahu l'azim. Umu l'mu'minina Aisha, radijallahu Allahi alaiha, yani umuna jami'an. النبي صلى الله عليه وسلم كانت الحبيبة المقربة إليه صلى الله عليه وسلم أقرب نسائه إليها على الإطلاق. أم المؤمنين هناك من الموتورين وعلى رأسهم ياسر الخبيث، هذا الكويتي الهالك المطرود من دولة الكويت الشقيقة، أقام احتفالا كبيرا جدا بمشاركة كبار مثقفي وعلماء الشيعة وشعرائها. يعني هذا الاحتفال يعني ربما يعني كنا نحسبه مثلا لتجميل الأمة، كنا نحسبه الاحتفال بنصر أحرزوه أو يعني شيء فعلوه يعني يوجب النصر للأمة، ولكن هذا الاحتفال الشهداء الكرام والأعزاء كان فقط للطعن ولسبي. اللهم لعن أبا بكر وعمر وعثمان ومعاوية وعائشة وحفصة وهند وأم الحكم. اللهم وضاعف لعنتك وبأسك ونكالك وعذابك على الذين كفرا نعمتك وخونا رسولك واتهما نبيك. اللهم لعنهما وابنتيهما وكل من مال ميلهم وحذى حذوهم وسلك طريقتهم وتصدر ببدعتهم لعنا لا يخطر على بال. أني أريد أن أثبت أن عائشة بنت أبي بكر اليوم في النار، بل هي في قعر جهنم. To je prvi video. Drugi video, primanje šizma, dakle šehadet kod šija, kako izgleda? Ašhadu an Aba Bekr wa Umar. Ašhadu an Aba Bekr wa Umar. وعثمان وعائشة وحفصة في النار. الله. أبرأ إلى الله وإلى رسوله من أبي بكر وعمر وعثمان وعائشة وحفصة وسائر أعداء أهل بيت رسول الله. Ovo irački premijer Maliki govori o planu iračke vlade, šiitske vlade, da promijeni kiblu zvanično iz Mekke u Karbelu. Iako Allah dželešanu kaže: "Fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram." I ti kad god budeš obavljao molitvu,
okreni svoje lice ka Mesdžidul Haramu, ka Mekki. Pogledajte sad šta kaže ovaj šija, da je njima kibla u Kerbeli. Kerbela jeđbe an takun hija kiblat il alam il islami, le anna fiha il Husein. Wa inša Allah temenijati ala il uhofi il hukuma il mahalije an ju ađilu, wa ju sarri'u fi tatuiri il hadamati il laiqa, il munasiba il istiqbali zuvar il imam il Husein, fi kulli il munasabat. وزائر الإمام الحسين ليسوا فقط في المناسبات التي نحياها في العاشر من المحرم وفي الأربعين وإنما في كل جمعة بل في كل يوم لأنه قبلة والقبلة نتجه إليها في كل يوم خمس مرات وكذلك الحسين هو ابن هذه القبلة التي أوصانا الله znači kibla im je u Kerbeli, nije u Mekki. Znači, da li još treba dokaza? Proklinju Ebu Bekra, Umara, za koga je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za obojicu u hadisu kojeg bilježi Tirmizi, Abu Bakr fil dženne wa Umar fil dženne. Pa hadis kojeg bilježe Buharija i Muslim od Amra ibn al-As da je pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem man ahabbu nasi ilayka fa qala Aisha wa min rijal fa qala Abu Bakr thumma ay fa qala Umar. Hadis Buhari i Muslima gdje je upitan Allah poslanik ko ti je najdraži od insana, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem Aisha. Kaže, a ko je od ljudi? Kaže Ebu Bekr. A zatim ko? Omer. Oni u ovom videu proklinju i Ebu Bekra i Omera i Ajšu i Hafsu. Hafsa, još jedna od žena poslanika sallallahu alaihi sallam. Znači da je naš poslanik sallallahu alaihi sallam živio, imao bračni odnos sa džehennemlijama i džehennemlijamka. Zbog čega sam ovo govorio? Pazite sad, braćo moje. Ovakav nastup šija 12 imamaca. Mi smo ovo sve gledali video tamo negdje iz Iraka, negdje iz Londona. Kakve ovo veze ima sa nama bošnjacima? Pogledajte sad, u isto vrijeme dok se učenim ljudima brani pristup džamijama da drže predavanja, pogledajte sad dvijema šiitskim organizacijama na čelu sa šiitskim misionarima kako se dozvoljava ulazak u džamije. Ne samo ulazak u džamije, nego održavanje edukacionih seminara za imame na naših džamija bošnjaka u Bosni i Hercegovini. Pogledajte sad, braćo moja, ove slike. Dakle, ovo je šiitski doktor Muhammed Džavad Arrasta u posjeti jednom islamskom fakultetu u Bosni i Hercegovini. Pogledajte sad. Ovo je doktor Rešit Hafizović, akademik sa fakulteta islamskih nauka u Sarajevu. Dobija, dakle, 2006. godine da bude počasni akademik Islamskog univerziteta u Teheranu, u Iranu. Inače, primijetit ćete tamne face bez ikakvog nura od šija 12 imamaca, jer su svi učenjaci ehli suneta dovili Allahu da im učini lica tamni. Idemo dalje. Ovo su banjalučki imami u Iranu. Na edukacionim seminaru u Iranu. Ovo sam sve skinuo sa organizacije, sa njihove organizacije Ibn Sina, sa njihovog zvaničnog web sajta. Ovo je islamska zajednica Puračić Ibn Sina, organizuje, šiitska organizacija, organizuje edukacioni seminar za imame islamske zajednice Puračić. Ovo je Enes Karić, doktor Enes Karić. Ovo je Ljevaković u posjeti šijama u Iranu. Dakle, čovjek koji je zadužen za izdavanje fetvi u Rijastu. Ovo su ovi imami iz Banja Luke isto. Ovo je sad profesor Barzanoni ispred šiitske organizacije uručuje diplome jednom ženskom udruženju u Goraždu, kao što vidite, nakon završenog islamskog kursa. A šta su mogli da nauče na tom kursu, mogli ste da vidite u prethodnim videima. Uz, naravno, saglasnost i prisustvo imama iz Goražda. Vidite i sami. Evo ga, to je taj šejih šiitski koji drži našim bošnjakinjama predavanje uz aminovanje imama iz Bosne i Hercegovine. Pazite sad ovo, seminar za imame islamske zajednice Tešan 2012. godine, šiitska organizacija Ibn Sina. Dakle, ovo je u džamiji, braćo moja, u džamiji.
U džami dolaze ljudi da nas uče kako da pljujemo i psujemo Ebu Bekra i Omera. I Ajšu i Hafsu. I pogledajte, dakle, i ovdje u džami islamske zajednice u Tešanju. Seminar za imame islamske zajednice Gračanice, isto Ibn Sina institut 2012. godine. Koliko imama došlo da sluša doktora šeha Safeta Kuduzovića? Pazite sad ovo, studenti na fakultetu islamskih nauka u Sarajevu, i šiitski imam im drži predavanje. Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu. Ovo je sa sajta islamske zajednice, edukacijsko putovanje tuzlanskih imama u Iran. Evo, vidite sami. Ovo su dekan i jedan od glavnih profesora na Fakultetu islamske nauke u Zenici, u posjeti Iranu. Evo ga, Homeinijeva slika iza. Evo ih ovdje. Inače, dr. Šukrija Ramić je izdao fetvu islamskoj zajednici u Göteborgu da uzmu džamiju da kupe objekat uz kamatu. Uz kamatu. Vi znate, braće moja, šta je kamata, da vam ne spominjem. Vodaru ma bakije minar riba, kaže Allah Dželešanu, i ostavite ono što ostane od kamate. Taj džemat je uzeo objekat uz kamatu i dan danas, nakon par godina, nisu uspjeli da se izvuku iz te kamate. To mi, braće moja, isto kao sad mi se dogovorimo, hajmo da kupimo džamiju, nemamo para, hajmo otvoriti jednu kafanu gdje ćemo prodavati alkohol, pošto ovdje u Švedskoj na alkohol monopol drži vlada, mi ćemo švercovati alkohol, prodavati ga, dobro ćemo zaraditi i sve što zaradimo odvajat ćemo da kupimo džamiju. Ili to vam je isto kao, ajmo da napravimo javnu kuću, da organizujemo javnu kuću, prostituciju, mi tamo nećemo ići, ali ovi što dolaze, mi ćemo tu zaradu, jel, sukupljati ovamo i kupit ćemo džamiju. Isto tako je, braćo moja, kad nekom dozvolite da kupi džamiju uz kamatu. To je što se tiče puštanja ljudi koji će iskvariti doktrinu kod naših Bošnjaka. Naši Bošnjaci, braćo moja, nikada nisu imali dodira sa šijavom. Od trenutka kada su primili islam od Turaka, a Turci i Osmanlije su imali najžešće, tako da nazovem, fetve po pitanju šija 12 imamaca. Oni su ih proglašavali nevjernicima i zabranjivali su, dok su oni držali hilafet, da šije 12 imamci dolaze na hađ. Zabranjivali da dolaze na hađ. Jel' tako? I nikada, do poslije rata, nisu boravili šije u Bosni i Hercegovini. Poslije rata im neko otvorio vrata, taj će žestoko odgovarati kod Allaha subhanahu wa ta'ala što je ovakvim ljudima pustio da borave, a evo vidite sad 2012. godine pustio im je da u džamijama održavaju seminare edukativnog karaktera našim imamima. Sljedeća stvar, braćo moje, dakle, nakon puštanja haram stvari u džamije, nakon puštanja ljudi koji iskrivljavaju našu vjeru u džamije da drže predavanje, sljedeća stvar koja se odnosi na unutrašnje rušenje džamija jeste, braćo moja, novotarije koje nisu bile prisutne ranije. Dakle, koji nemaju utemeljenja u sunnetu, nego niti su bile prisutne u ranijim narodima, a novotarije su. Pazite sad o čemu se, braćo moja, radi. Ovo je jedan imam iz zagrebačke džamije, iz jedine džamije u Zagrebu. Pazite ga sad, gdje on boravi. Ovdje ću morati da pustim ton da bi vi malo i vidjeli o čemu se radi, da bi skontali o čemu se radi. Ovo je simfonijski orkestar u Beču. Ovo je imam Aziz Ali. Uglavnom, on uči ezan uz orkestar. Uz bečki orkestar. Dakle, ovi mu sviraju, on uči ezan. Čista novotarija. Kad je to učen ezan uz muziku?
Na fakultetu islamskih nauka u Sarajevu, 7.9. maja 2005. godine, održan je međunarodni workshop, odnosno seminar, javni forum o temi promjenljivo i nepromjenljivo u islamskoj misli i praksi. Jedan od gostiju predavača na tom seminaru, na fakultetu islamskih zajednica u Sarajevu, jeste Amina Vedud. Amina Vedud, pazite sad. Amina Vedud je ova osoba, vidite je na slici. Pazite na slici, na prvom pogledu ne vidite ništa čudno. Međutim, ako pogledate dublje, vidite u safovima muškarci i žene. Zajedno. A ona ima. Muškarci i žene, a ona je ima. Pazite sad. Dakle, ona je predavač, jedan od predavača na fakultetu islamskih nauka u Sarajevu, odnosno na jednom seminaru kojeg je organizovao fakultet islamskih nauka u Sarajevu. Ova žena, inače, je feministkinja, navodno bori se za prava žena, na način na koji vidite, dakle, da muškarci i žene budu zajedno u safovima. Čak ovdje vidite ovog muškarca, on je u safu iza ovih žena. Pazite što on može da pomisli u namazu kada klanja iza žena. I ona kaže za Allaha Đelešanuhu da se može upotrebljavati za njega osim huve i hije. Dakle, može se upotrebljavati i on i ona. Dekan Fakulteta islamskih nauka u Zenici, ako bolje pogledate, iza njega se nalaze ove katoličke svećenice, a sam ovaj nastup se odvija u katoličkoj crkvi, vidite gore ove skulpture. Ovdje se ne vidi, molitvu zajedničku je organizovao jedan od zeničkih fratara, zajedničku molitvu, on je činio molitvu, a doktor Zuhdija Adilović i ovaj imam dižu ruke. Pa oni kažu da su učili dovu za sebe, ali u svakom slučaju zajednička molitva gdje ovaj moli Isusa čini širk Allahu, u crkvi gdje se čini širk Allahu, a ti dižeš ruke. Dakle, vidite o čemu se radi. I ovo je sa svečanog, po znacima navoda, otvaranja kipa papi Jovanu Pavlu II. U Sarajevu. Reis je poslao svog zamjenika Smajića, efendu Smajića, da prisustuje i da uveliča taj događaj, da podrži taj događaj. Prvo, braće moja, vi znate šta znači kiparstvo u islamu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg bilježe Buhari i Muslim kaže: melek neće ući u kući gdje ima pas i slika, odnosno kip. U Muslimovom rivajetu se spominje kip i slika. Dalje, kad je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike ušao u sobu kod Ajše, vidio je da je ona stavila na prozoru prekrivače na kojem su bili likovi. Pa se poslanik sallallahu alejhi ve sellem žestoko naljutio, vidjelo se crvenilo na njegovom licu, otrgao je te ogrtače i rekao: o Ajša, zar će iko žešće biti kažnjavan na sudnjem danu od onih koji crtaju i prave kipove? Crtaju likove i prave kipove. I Allah dželešanuhu kaže: o ta'avanu alal birri wa taqwa, wa la ta'avanu alal ithmi wal udvan. Dakle, muslimanima nije dozvoljeno da učestvuju u grijehu. A pravljenje kipa čovjeku koji je bio vođa mušrika i širka je sigurno grijeh. Nije na našim predstavnicima da borave na takvim mjestima. I ono što je najgore, braćo moja, najgori vid rušenja džamije iznutra, braćo moja, jeste širk. Vi znate da ima nekoliko desetina objekata džamija u Bosni i Hercegovini uz koje idu i turbeta. Znate da je Allah dželešanu rekao: "Wa anna masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada." Zaista su džamije samo radi Allaha i radi ibadeta Allahu, pa nemojte u njima nikoga Allahu smatrati ravnim. Pazite sad šta se radi u turbeta. Ovo je jedan, braćo moja, snimak koji je napravio jedan student u Novom Pazaru.
pazarske priče o turbetima. Pazite, on je uzeo nekoliko snimaka zašto su namijenjena turbeta. Pogledajte sad ovo. Pazite sad, braćo. Čini se sečda ispred samog, vidite ova ljubija, ova će čisto sečda da učini ispred ulaska u turbe. Evo ga. Gledajte sad ovo. Znači, čini se ibadet kaburu mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Sad ćete da vidite kako se još čini ibadet kaburu. Pogledajte sad ovu ženu. Ulazi u turbe, izražava poštovanje turbetu, ljubeći pragove i vrata. Pazite sad, čini ibadet koji je, samo čini se Allahu, tavaf, čini tavaf oko kabura. Na sve četiri. Čini tavaf, ibadet kaburu. E sad, šta ovo ima veze sa našom Bosnom i Hercegovinom? Ima i takako veze. Pogledajte čovjeka ispred turbeta, sedam braće, baca novčiće misleći da će time zaslužiti neki bereket od ovih mrtvih tijela. Pogledajte ovo, braće moje, turbe u jednoj džamiji, pored jedne džamije u Bosni i Hercegovini, ali pazite, braće moje, ovo. Seđade, okrenute gdje, braće moje? Prema Kabulu. Pogledajte, braćo moja, ovdje se žade. Poređane prema čemu, braćo moja? Prema Kabulu. Ovo je isto sedam braće. Pogledajte ovo, šta rade ovi ovdje oko Kabula, braćo moja? Šta rade? Očekuju da im ovaj mrtvac nešto... Pogledajte ovdje nakrivo kako je prema kibli okrenut prema grobu, da između kible i čovjeka u namazu bude šta? Kabul. Čisti širk. Dakle, ovo su sve vidovi, braćo moja, rušenja džamija koje su spomenute u Kur'anu. Dakle, imamo spoljašnje rušenje džamija, kao što smo govorili, kao što se sad dešava ovdje u Švedskoj, i imamo ono opasnije gore, a to je rušenje džamija, braćo moja, iznutra. Neko će reći, pa čekaj, ti si sad ovdje... Ja, braćo moja, nije mi cilj nikog lično, niti koga, ja sam iznio istinu, nikog mi nije bio cilj lično da napadnem. Iznio sam jednu istinu za koju smatram da djeluje i tekako pogubno po vjeru Bošnjaka i meni kao čovjeku koji ima tu struku da se bavi vjerskim pitanjima, je obaveza da ukažem na ove stvari i da pozovem sve one koji su se našli u ovom, da se pokaju Allahu subhanahu wa ta'ala, da se vrate izvornoj vjeri onako kako je, kako nam je predstavio poslanik sallallahu alaihi wa sallam, bez toga da ih sprečava nekakva titula, bez toga da ih sprečava ostanak bez posla, bez plate, ipak je Allahova vjera najpreča da se, i Allah subhanahu wa ta'ala je najpreči da se njega bojimo. Dakle, ovo nije napad ni na koga, ovo je dužnost jednog muslimana da kada vidi zlo, da na njega ukaže po hadisu koji bilježi između ostalih ima muslim, da ukaže na njega riječima. To je trenutno moja mogućnost, ja sam to uradio, molim Allah subhanahu wa ta'ala ako sam negdje pogriješio, da mi oprosti, moj nijet nije bio iskvaren i pokvaren, a molim Allaha subhanahu wa ta'ala da pomogne islam i muslimane gdje god se oni nalaze, molim Allaha subhanahu wa ta'ala da zaštiti naše bogomolje džamije gdje god one bile i na istoku i na zapadu, molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam dadne još lijepih i još prostranijih džamija i da ih ako Bog da uz naš sebe napuni sa džematlijama. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nagradi sve one koje rade na tome da se Allahove kuće
zaštite, da se naprave nove i da se njima dadne funkcija onakva kakva je spomenuta u Kur'anu i Sunnetu. Wa akhiru du'ana, walhamdulillahi rabbil alamin.